Turski predsjednik Recep Tayyip Erdogan ostao je bez svog najvećeg rivala, islamiste Fethullaha Gulena. Moldavija bira hoće li se okrenuti Evropskoj uniji ili Rusiji. Francuska pokušava da pomiri političke frakcije u Libanu i obezbedi humanitarnu pomoć za prinudno raseljene u toj zemlji. Koliko interesi velikih sila oblikuju istok Evrope i Bliski istok? O tome razgovaram sa gostima, a to su dr. Stanislav Sretenović iz Instituta za savremenu istoriju i profesor po pozivu na Univerzitetu Sorbona u Parizu i gospodin Srboljub Peović iz Instituta za evropske studije. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Gospodine Peoviću, da krenemo razgovor sa vama. Kakve su reakcije u Turskoj na smrt Fethullaha Gulena i da li je ovim stavljena tačka na decenijsko rivalstvo sa predsjednikom Erdoganom? Možda je nehumano reći, ali reakcije su zapravo dosta pozitivne. Naime, AKP je pre svega izgubila svog glavnog rivala, kao što smo rekli, jednog veoma nezgodnog rivala koji je imao duboki uticaj na državu, dakle i na one pozicije koje se ne biraju. Sa druge strane, veliki deo opozicije isto tako bio negativno naklonjen Fethullahu Gulenu, pogotovo ako posmatramo period posle 2016. godine, za šta se skoro uniformno u turskoj javnosti optužuje upravo Gulen kao organizator koji stoji iza tog pokušaja puč. I sa te strane veoma je neizvesno šta će biti zapravo sa ovom organizacijom. Sumnja se da još uvek postoji njen duboki upliv u tursku državu. Naravno i u diplomatskom polju je veoma neizvesno s obzirom da je Gulen imao dosta duboke veze u Sjedinjenim američkim državama sa veoma bitnim lobby grupama. Međutim, za sada se osjeća jedan dašak olakšanja na političkoj sceni. Ovaj pokret imao je i milijarde dolara sa kojima je raspolagao i vršio uticaje na medije, ali i obrazovne institucije i izvan Turske. Apsolutno. Dakle, govorimo o organizaciji, odnosno gulenisti bi rekli da to nije organizacija, ali de facto tako funkcioniše, koja je imala svoje obrazovne institucije u 160 zemalja širom sveta. Kao što ste spomenuli, dakle, brojala je milijarde dolara na svojim računima, imala je duboke političke veze. Mi smo čak to osjetili, recimo, u provinciji Kosova i Metohija. Dakle, tamo je sam vrh albanskog separatističkog režima slao svoje djecu u gulenističke škole. Dakle, pričamo o Haradina i o Tači, o Krasničiju i drugim bitnim licima. Isto tako, da kažemo, ostali su i ti ostaci u Crnoj Gori, Bosni i Hercegovini, Albaniji i sl. Dakle, u najneposrednijem okruženju Srbije, ali naravno bukvalno na svim kontinentima. Gospodine Sretenoviću, puč iz 2016. koji je pomenuo gospodine Peović i za šta je optužen Fethullah Gulen, koji još od 1999. godine živi u Americi, osujećen zapravo zahvaljujući obaveštajnim podacima Rusije. To je bio jedan od razloga što se Turska sve više okrenula ka Rusiji. Naravno i to što Amerika nije želela da izruči Fethullaha Gulena Turskoj. Da li se posle ovog događaja, dakle posle odlaska Fethullaha Gulena sa političke scene, može očekivati sređivanje odnose sa Amerikom ili će to ipak nastaviti jedan politički kurs ka Rusiji s obzirom da je jutros turski predsjednik razgovarao sa ruskim predsjednikom Putinom na samitu BRICS-a? Na spoljno-političkom planu odlazak gospodina Gulena je percipiran u Turskoj kao šansa za popravljanje odnosa sa Sjedinjenim američkim državama. Već juče smo imali jedan konkretan korak koji je Turska učinila u prilog onoga što su Sjedinjene američke države tražile, a to je da je izmenila svoje carinsko zakonodavstvo kako bi sprečila eventualnu prodaju američke robe, naročito elektronske, koju bi Rusija, dakle prodaje Rusiji, koju bi Rusija mogla da koristi u ratu u Ukrajini. To je jedan konkretan korak koji
približava Tursku Sjedinjenim državama. Međutim, ključna konstanta turske politike je značaj u regionalnim odnosima i značaj Turske u turskom svetu i u celokupnom muslimanskom svetu i na Bliskom istoku i u Srednjoj Aziji, pa i na Balkanu. I turska spoljna politika se u poslednjih 20 godina kreće kao na klatnu od približavanja Sjedinjenim američkim državama do udaljavanja od Sjedinjenih američkih država i približavanja autoritarnim zemljama ili poluautoritarnim kao što su Rusija ili Iran. Podsjetiću vas da je Turska u jednom trenutku, iako je veoma bitna članica NATO-a, kupila protivvazdušne ruske sisteme S-400. Ona sada razvija svoje mlazne avione, lovce, Khan. Ona pregovara sad sa Amerikom o kupovini aviona F-16. Dakle, turska spoljna politika ostaje u konstanti osciliranja kao na klatnu ka Americi i od Amerike. Pa nešto slično mogli bismo da kažemo i za Moldaviju, u kojoj su u nedelju održani predsjednički izbori, ali takođe i referendum o pristupanju Evropskoj uniji, gde su negde glasovi izjednačeni, neznatno u korist članstva u Evropskoj uniji. Gospodine Peoviću, zanimljivo je ko su predsjednički kandidati. Da, dakle, imamo Maju Sandu, koja je već predsjednica i koja je negde najveći eksponent tog zapadnog pravca, da kažem, u politici. Sa druge strane, međutim, nalazi se Aleksandar Stojanoglo. Stojanoglo je, naime, etnički Gagauz. Dakle, on je, Gagauzi su turski narod pravoslavne vere. Oni imaju svoju autonomnu jedinicu unutar Moldavije, koja je već pretrpela određene tenzije, naime, zbog posete predsjednice ove autonomne oblasti, gospođe Gucul, predsjedniku Putinu. Imali smo zapravo temu toga da li Gagauzija uopšte treba da ima autonomiju. Moramo se podsjetiti da Moldavija već negde vuče tu traumu Prinjestrovlja, dakle jedne autonomne oblasti gde Moldavija zapravo de facto nema vlast na terenu i zapravo postoji, da kažemo, ta jedna vrsta straha da Gagauzija ne postane novo Pridnjestrovlje. I to je nešto što je dodatno pojačano time što generalno etnički Gagauzi su pratili ovaj, ako tako možemo reći, ruski pravac, proruski pravac politike, i to je nešto što se najavljuje i u buduće. I sad, i ako pogledamo, recimo, Aleksandra Stojanogloa, on je neko ko je formalno za članstvo u Evropskoj uniji, za taj zapadni pravac, međutim, bez obzira na to, on se okrivljuje da je zapravo proruski čovek i da je za njega stoji jedan uhapšeni biznismen iz 2022. Gospodine Sretenoviću, kakva je onda evropska perspektiva Moldavije, koja je uz Ukrajinu i Gruziju od pre dve godine država kandidat za članstvo u Evropskoj uniji? Ovi izbori su pokazali da je većina Moldavaca za unošenje puta ka Evropskoj uniji u Ustav. 50,3% prema 49,7%. Dakle, veoma je mala razlika, ali takva su pravila igre. Taj pravac će ući u Moldavski ustav. Međutim, problem je u tome što izbori za predsjednika Republike nisu dali onaj rezultat koji bi, u prvom krugu, koji bi vodio Moldaviju većim koracima ka Evropskoj uniji. Naime, biće održan 3. novembra drugi krug. U drugom krugu su gospođa Maja Sandu, koja ima većinu, i Stojanoglu, koji je proruski čovek. I sada će se lomiti koplja oko drugog kruga i oko pitanja da li će treće plasirana, takozvana populistička partija, proruska, i četvrto plasirana partija, dati svoje glasove gospodinu Stojanoglu
i u tom slučaju pozicija gospođe Maje Sandu može da bude ugrožena. Moldavija je najsiromašnija evropska država. To je duboko podeljeno društvo. To je društvo sa teškim sovjetskim nasljeđem. To je društvo koje nema celovitost svoje teritorije. I to su sve pitanja koje će i Evropska unija morati da rešava kada dođe moment za prijem ili približavanje Moldavije i Ukrajine Evropskoj uniji. I pitanje za obojicu. Sutra u Parizu se održava konferencija posvećena humanitarnim problemima u Libanu, ali i prevazilaženju institucionalne krize, jer ova zemlja već 2 godine nema predsjednika. Šta je sada bitnije, gospodine Peoviću? Najbitnije je uspostaviti mir. Dakle, to je nešto što je definitivno, nisam optimista u ovom momentu da to može da se desi. Bez obzira šta kaže rezolucija 1701, Izrael nema pravo da čini ovo što radi. Gospodine Sretenoviću, zašto je Francuska toliko zainteresovana za Liban? Francuska je tradicionalno prisutna na Bliskom istoku, posebno u Libanu i u Siriji, nad kojima ima od 1920. pravo mandata, odnosno pravo da izvede te zemlje u institucionalnom smislu ka održivim nezavisnim državama. Taj proces ne funkcioniše. U ovom trenutku Liban je u jednoj institucionalnoj krizi zato što je sistem napravljen tako da predsjednik koji treba da bude maronit, odnosno katolik sa Bliskog istoka, ne može da bude izabran lako jer postoji blokada u parlamentu. Postoje frakcije unutar samih maronita koji su pro Hezbollah ili uslovno pro-iranski i to ne daje dovoljnu kvotu u parlamentu pošto parlament bira predsjednika. Ja bih samo želeo u ovom trenutku da kažem da nije Francuska jedina koja ima svoju politiku na Bliskom istoku u ovom trenutku, mirovnu. To je i Italija koja ima kontingent od 2.500 vojnika, koja pokušava da organizuje sličnu jednu konferenciju za Gazu i to su Sjedinjene Američke Države sa misijom gospodina Blinkena. Između istoka i zapada, kako i tema našeg razgovora, su Sjedinjene Nacije. Mogu li one ipak da spoje ove dve polovine ili će svet nastaviti da se formira u dve odvojene celine? U ovom trenutku to je teško da se kaže. Postoje procesi koji više idu ka diversifikaciji aktera na međunarodnoj sceni, pa ćemo, ja mislim, u buduće gledati i države, i međunarodne organizacije, i nevladine organizacije koje će imati određeni uticaj. Gospodine Peović. Složio bih se apsolutno sa ovom konstatacijom. Bojim se da ne idemo možda ka bilateralnom svetu, već ka multilateralnom svetu zapravo gdje ćemo imati mnogo komplikovaniju situaciju nego do sada. Gospodine Peoviću, gospodine Stanislave Sretenoviću, hvala vam na razgovor za jutarnji program Radio Televizije Srbije, a ovo je zaista jedna, možemo blago reći, inspirativna tema. Hvala. Hvala vama.